Priliku za 5000 konvertibilnih maraka bespovratne finansijske podrške mogu dobiti mladi ljudi sa područja grada Tuzla ukoliko svoju biznis ideju koja je konkurentna i održiva na tržištu rada prijave do 14. novembra tekuće godine. Riječ je o javnom pozivu Impact Inkubator poslovnih ideja na području Tuzlanskog kantona. Konkretno radi se o projektu koji je namijenjen prvenstveno mladima od 18 do 35 godina starosti, gdje oni treba da razviju dalje svoje poduzetničke vještine kako bi osnovali ili zadržali zaposlene mlade ljude i osnovali svoje biznise. I ono što bi svakako istakla, što je možda i najvažnije, je da ti ljudi koji budu ocijenjeni najbolje i kojima bude dodijeljen grant od 5000 konvertibilnih maraka, dakle, pored sve te obuke koju steknu, nova znanja i vještine koje steknu, bit će im dodijeljeno najbolje ocijenjenim 5000 konvertibilnih maraka. Javni poziv realizuju Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, grad Tuzla te investicijska fondacija Impact. Za razliku od prethodne godine kada je projekat realizovan na području 5 nerazvijenih i manje razvijenih jedinica lokalne samouprave, ove godine program je duplo proširen. Generalno ministarstvo je dodijelilo sredstva za 10 lokalnih zajednica na kojim se ovaj projekat realizuje. Ukupan iznos sredstava je 200.000 konvertibilnih maraka, a svi ostali akteri dodjeljuju također određeni dio sredstava koji će se realizovati, dakle, za cijeli taj jedan paket. Impact Inkubator poslovnih ideja predstavlja sveobuhvatan program podrške kako osnivanju novih, tako i podršci postojećim biznisima koji su mladi ljudi sa područja Tuzlanskog kantona registrovali u posljednjih godinu dana. Na ovaj javni poziv koji je otvoren od 20. oktobra mogu se prijaviti svi oni koji imaju ideju i žele pokrenuti vlastiti biznis. Jako je važno naglasiti da mogu aplicirati svi oni koji žele da pokrenu biznis, bilo da su zaposleni ili nezaposleni. I ono što je nekako najbitnije u ovom programu svakako je ta stručna i mentorska podrška gdje svi oni koji budu željeli će zajedno sa nama raditi na unapređenju njihovog poslovanja kroz podršku koja je prilagođena njihovim potrebama. Kada je u pitanju javni poziv za učešće u Impact Inkubatoru poslovnih ideja, grad Tuzla ove godine po prvi put učestvuje. Učešćem u programu značajno se doprinosi rastu broja registrovanih privrednih subjekata na području grada. Podržavamo zapošljavanje, odnosno samozapošljavanje, a što je veoma značajno ukoliko želimo da i dalje stvaramo, odnosno nastavimo kontinuitet u stvaranju još boljeg poslovnog okruženja, društvenog okruženja, socijalnog okruženja koje pogoduje i razvoju poslovnih aktivnosti, a i razvoju društva u cjelini. Jačanje poduzetničkih kapaciteta mladih ljudi bitno je za dalji razvoj, ali i rad u bilo kojoj oblasti, ne samo u pokretanju vlastitog biznisa. U okviru poziva 2. novembra bit će održana informativna radionica na kojoj će se razgovarati o prilikama i resursima koji stoje mladima na raspolaganju u pokretanju biznisa na području Tuzle. Važno je napomenuti da su svi oni koji po prvi put registruju obrt na području grada Tuzle oslobođeni plaćanja takse i to za 50%.